Prvi govornik na konferenciji bila je ministarka za omladinu i sport Snežana Sambardžić-Marković. Ona je predstavila koncept po kome će biti pripremljen nacrt novog zakona o sportu. Jedan od osnovnih njegovih ciljeva svakako je usklađivanje sa novim ustavom, ali i sa principima Evropske unije. Kao što znate, četvorogodišnja strategija razvoja sporta doneta je u novembru prošle godine. Naša je namera da time otpočnemo i kada budemo saznali prve, da tako kažem, prva iskustva za godinu dve, da otpočnemo izradu nove, dugoročnije strategije. Planirali smo i definisanje osnovnih prava i obaveza sportista, ustanovljenje sistema praćenja stanja u sportu kroz informacioni sistem i definisanje konzistentnog i transparentnog sistema finansiranja sporta iz javnih prihoda, odnosno iz budžeta. I to sa različitih nivova vlasti. Kad to kažem, mislim i na državni, i na republički, da tako kažem, na pokrajinski, tamo gde je to moguće, i naravno na lokalni nivo. Predložena su i rešenja koja će sprečiti rasipanje novca, eliminisanje posrednika, sportsku birokratiju, nasilje i doping. U konceptu se nalazi i normativna deskripcija sporta, opisanje sportski sistem i učesnici u njemu. Takođe, bolje urediti sportske objekte, odnosno pojam sportskih objekata u našem zakonu, zato što je zatečena situacija takva da mi nemamo kategorizovane objekte, jedva da su i popisani kako treba, bez dovoljno detalja, i naša želja da ih ne samo kategorizujemo, već i da propišemo kriterijume kategorizacije. A zašto je to bitno? Zato što će se sprem toga, naravno, i ulagati. Uvodi se i kategorizacija sportskih takmičenja kao i sportska priznanja i nagrade. Prema predlogu, resorni ministar donosiće 4 pravilnika o kategorizaciji sportova, sportista, sportskih stručnjaka i sportskih objekata. Da bi se budžetska sredstva pravilno rasporedila i pravilno investirala, potrebno je naravno prvo definisati opšti interes i potrebe građana u sportu, a potom sprem toga definisanog opšteg interesa i potreba definisati i sam model finansiranja. Želimo da to bude decentralizovani model. Najznačajniji vid finansiranja sporta prema predlogu novog zakona je takozvano programsko finansiranje, koje podrazumeva finansiranje godišnjih programa, pre svega sportskih saveza. Naša ideja, kao što sam rekla u samom početku, da nacionalni granski savezi predlažu svoj godišnji program za finansiranje priprema i ostvarivanje vrhunskih sportskih rezultata, za aktivnosti preko kojih se ostvaruje opšti interes u oblasti sporta, za kampove za perspektivne sportiste, stipendije za perspektivne sportiste, za međunarodne sportske priredbe od značaja za Republiku Srbiju i naravno zajedno sa savezima da obrađujemo predloge za nagrade i nacionalna sportska priznanja. Predviđeno je i finansiranje kratkoročnih programa i projekata saveza, olimpijskog komiteta, strukovnih udruženja, pa čak i klubova, ukoliko su im programi od opšteg interesa. Novi zakon predvideo i koncepciju privatizacije u sportu. Ja želim da kažem da niko od nas ne smatra da je privatizacija čarobni štapić i da će privatizacija i samo privatizacija rešiti probleme u finansiranju u sportu. Međutim, ona trenutno nema alternativu za neke situacije u kojima se naše klubove nalaze. U tom smislu predložene su 3 mogućnosti vlasničke strukture sportskih klubova. U slučaju većinskog privatnog vlasništva kluba, država nema nikakvog posebnog postupanja i uticaja. Kada je klub većinski u društvenom vlasništvu, novi zakon je predvideo da se 30% privatizacionih prihoda ne uplaćuju u budžet kao kod privatizacije u privredi, već da taj novac ide u fondove za sportsku infrastrukturu. I poslednja, treća mogućnost jeste da se utvrdi većinsko vlasništvo države. U tom slučaju predlažemo da tako kažem, raspodela 100% akcija ide po modelu 20-20-60. 20% znači članovima kluba. 20% išlo bi u takozvani privatizacioni registar. Šta to znači? To su, kako ih kolokvijalno zovemo, besplatne akcije. 60% bi u tom slučaju država zadržala, a ono što je značajno reći, da privatizacioni prihodi idu obavezno u fond za sportsku infrastrukturu. Razmatra se i mogućnost da novac iz privatizacije namenjen sportskoj infrastrukturi ne ide samo u državni budžet, već i lokalnim samoupravama za lokalnu sportsku infrastrukturu. Propisana je i procedura ulaska klubova u proces privatizacije. Oni koji kupe sportske klubove neće smeti da menjaju delatnost, pa će tako imati obaveze da nastave rad fudbalskih škola i svih selekcija koje klub ima u trenutku privatizacije.
Takođe neće moći ni da menjaju namenu sportskih objekata do kojih dođu putem privatizacije klubova. U proces privatizacije mogu ući svi klubovi, ali postoje oni koji to svakako moraju. To su naravno oni koji imaju 51% sportista seniora koji posjeduju profesionalni ugovor. Eva Paskije, senior menadžer razvojnih programa FIFA za Evropu, naglasila je veliki značaj ovakve konferencije. Prvo moram da kažem da kad govorimo o budućnosti sporta moramo da znamo šta zaista želimo da postignemo, šta želimo u sportu. Da li želimo samo vrhunski sport, samo strani igrače, ma ko da su samo da budu najbolji? Ili da li zaista želimo da razvijemo sport u zemlji? To onda po mišljenju Eve Paskije vodi do strukture i vlasništva sporta. Da li je privatno vlasništvo i privatizacija zaista rešenje za sport, zapitala se ona. Šta ako privatnik bankrotira? U tom slučaju neće nestati samo prvi tim, već i omladinski i pionirski pogon, fudbalska škola, cela struktura kluba. Možda nas to navodi na razmišljanje o drugačijoj vlasničkoj strukturi, čak i u velikim klubovima. Također treba da obratimo pažnju na to ko će da posjeduje infrastrukturu, ko će da održava i ko će da plaća to održavanje infrastrukture, jer to je vrlo veliki deo budžeta bilo koje sportske organizacije. Sport generalno mogu finansirati država ili privatnici. Bez pomoći države sport ne bi mogao da preživi. Zato i države i sportske federacije moraju da pomažu klubovima, ali ne samo u novcu. Nekada je obrazovanje važnije od davanja para. Treba da razmislimo da li hoćemo da privatizujemo sve ili ćemo napraviti različite strukture i kategorije za različite lige. Naravno da je privatni kapital vrlo važan. On može da odvede klub vrlo daleko, ali mi ne treba da se ograničimo samo na tu strukturu.